Kaže, ja sam sin majke koja je ovdje s vama jela hljeb. I nemojte se od mene plašiti. E to je taj rahmet. To je ta milost. I dolazi pred Kjavu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i traži ključeve od ključara Kjabe. A on je bio nevjernik Osman ibn Talha. Bio je nevjernik i poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzima od njega ključeve, moli ga daj mi ključ da klanja, da klanja u Kjabi. I Osman mu daje, naravno moram mu sada dati. Ali poslanik kad je završio namaz, on vraća ponovo ključeve Osmanu. Tom mušiku, nevjerniku. Kaže, evo ti. I ne smije i niko od tebe uzeti, osim zulumčara. Ali te su riječi pogodile Osmana. Zašto? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok je bio prije u Meki, dok je bio slab, tražio je ključeve od tog istog Osmana, ali on mu nije dao. Nije mu dao. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada rekao, šta misliš Osmane? Šta misliš Osmane kada dođe vrijeme kada ću ja imati ključeve u svojim rukama? Šta ćeš onda reći? Kaže on, Osman, ako dođe, kaže, to vrijeme, znaj da će Kurejšije, kaže, ovi Mekelije doživjeti propast. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne, neće doživjeti propast, nego će to za njih biti ponos. I sjetio se Osman tog događaja kada je poslaniku zabranjivo ključeve, a pogledaj sad poslanik uzima od njega, klanja dva rekata pa mu vraća. Kaže poslanik, evo ti ovi ključevi. I vidiš da je došlo to vrijeme. Ali opet mu vraća. Iz milosti. I kaže taj Osman ibn Talha prihvata Islam. Braćo, on je svojom milošću otključavao zamrznuta srca ili zaključana srca. Srca možda koja si učahurena. E to je nama pouka. Da i mi tako radimo mudro, da postupamo i sa milošću jedni prema drugim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, kaže, budite milostivi međusobno, pa će vam se milostivi smilovati. Allah dželešanu. I kaže dalje, budite milostivi prema onima koji su na zemlji, pa će se, kaže, i vama smilovati onaj koji je na nebesima. To jest Allah dželešanu. Pa braćo, pogledajte samo da mi uzmemo taj hadis i ovu predaju da je primijenimo u našim životima, u toj međusobnoj našoj komunikaciji, da budemo milostivi jedni prema drugima. Allah će nam se smilovati. Znači drugačije neće nam se smilovati. Vi znate predaju kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže budite milostivi, činite dobročinstvo jedni drugima, kaže, nećete ući svojom zaslugom i svojim djelima, kaže, u džennet, jedino ako vam se Allah smiluje. Pa kaže, kaže njema sahabi, pa Allaho posljedice, kaže, pa jel i ti nećeš ući u džennet bez Allahove milosti? Kaže, i ja neću ući u džennet bez Allahove milosti. A braćo, kako ćemo zaslužiti tu Allahovu milost? Kaže Allah Želešanuhu u Kur'anu. Kaže nam Allah Želešanuhu, vi u Allahovom poslaniku imate pravi uzor. Za onoga koji se nada Allahovoj milosti i nagradi na onom svijetu. Znači, milost Allahu zaslužit ćemo ako budemo praktikovali i slijedili našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U tim moralnim i u svim vrijednostima, braćo, nije samo sunnet. Danas ljudi govore, evo sunnet je podvratiti pantole, evo sunnet je dizati ovako ruke ili onako, evo ovo, pustiti bradu ili ovako ili onako. I samo na tome 15, 20 ili 50 godina samo tim banalnim stvarima vodimo onaj računa i prepirimo se i svađamo se oko toga. Pa nije samo to sunnet. Sunnet je čitav život našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači sve ove njegove moralne vrijednosti, kako je on bio milostiv, kako je on bio najljepši čudi, najljepšeg ahlaka, kaže Allah dželešanuhu, o inneke la ala hulukin azim. Ti si poslaniče Muhammede najljepšeg ahlaka. Najljepšeg ahlaka. Šta je to ahlak? To je baš ono ponašanje. Naši međusobni odnosi. Kakvi su naši međusobni odnosi? Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada su ga pitali Allahu poslaniče šta će ljude najviše uvesti u džennet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem
bogobojaznost i lijep ahlak. Bogobojaznost, braćo, to je bojati se Allaha Dželešanu, to jest činiti ono što je Allah Dželešanu naredio, namaz, post, zekat i tako dalje. To je između nas i gospodara. A ahlak, drugo što uvodi u džennet i šta će ljude najviše uvesti u džennet, jeste ahlak, to su naši međusobni odnosi. Ne možeš ti tražiti oprosta od Allaha Dželešanu, sada uputiti dovu njemu, a nećeš da oprostiš svome bratu koji sjedi pored tebe. Ili u safu s tobom. Nećeš da mu halališ. A ti tražiš od Allaha Dželešanu da ti... E zato kaže poslanik sallahu aleyhi wa sallam. Nećete biti vjernici sve dok ne budete milostivi jedan prema drugom. Pa kažu ashabi, Allaho poslaniće, kaže, pa mi smo milostivi. Jedan prema drugom. Kaže, ne samo da budeš milostiv prema svom prijatelju, prema svom bratu, prema svojoj sestri, prema svom babi, mami, nego da budeš milostiv i prema onome koji ti je možda nešto nažao učinio, nešto te povrijedio. Kako da budeš prema njemu milostiv? Da uputiš Allahu Dželešanu dovu za njega. Da ga uputi i da pomiri i da popravi to stanje između vas. Jer ne možemo, braćo, ne možemo bez toga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća se iz Tajfa, iz bitke, sav krvav. Sav krvav. I kaže, iz bitke se vraća. I kaže, Allah Dželešanu šalje meleka koji je zadužen za brda. Kaže njemu taj melek, kaže Allahu poslaniće, kaže, ja sam izaslanik kod Allaha Dželešanu. Kaže, hoćeš mi dozvoliti i dopustiti da ja srušim na njih brda? Na one koji su ti to uradili? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne. Ne, kaže, ja molim Allaha Dželešanu, pogledajte. Ja molim Allaha Dželešanu da iz njihovih kičmi izvede one koji će obožavati Allaha Dželešanu. To jest iz njihovog poroda. Poslanik upućuje to. Džaba što su mu toliko zlo nanijeli. Ali upućuje dovu da bi se oni popravili ili da bi prišli i prihvatili islam. Tako je poslanik vodio brigu. I takav je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ahlak. Lijepo ponašanje prema svakome, braćo. I to se i od nas, to se i od nas traži. A šta će ljude, kaže Allahu poslaniče, šta će ljude najviše uvesti u džehennem? Šta mislite šta? Jezik i polni organ. Jezik, kaže poslanik Salasa. Pogledajte, braćo, kolipašni ovaj organ, jezik. Ali najviše će on ljude uvesti u džehennem. Najviše, kaže poslanik Salasa, samo za jednu riječ, da povrijediš nekoga, lošu riječ, može čovjek biti bačen u džehennemsku vatru kolika je razdaljina između istoka i zapada. Samo za jednu riječ. Koliko smo mi riječi, koliko smo mi puta povrijedili nekoga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori, povrijediti brata muslimana gore je nego srušiti Kabu. Evo ja sad vas pitam, da li bi neko od vas otišao i srušio Kabu? Rekao bi, ti si, što je s tobom? Šta govoriš, šta pričaš, gdje će to uraditi? Ali braćo, tako nam je lako povrijediti nekoga. Svog brata muslimana. A gore je povrijediti brata muslimana nego srušiti Kabu. E zato se traži od nas ahlak. Zato se traži od nas one moralne vrijednosti koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Zato se traži od nas da imamo, da pazimo šta govorimo našim jezicima. Šta radimo našim rukama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada su ga pitali ko je najbolji musliman, kaže, onaj od čijeg su jezika i ruke mirni drugi muslimani. To je najbolji musliman. To je najbolji musliman. Pa je li to teško? Ashabi su vezali, stavljali kamenčiće, kamen na svoj jezik, vezali. I kada bi htjeli nešto pametno da kažu, onda bi skinuli taj kamen i onda bi rekli. Znači, koliko su vodili računa? Braćo, vodimo računa prema posebnova omladina, prema svojim roditeljima. Vodimo računa o ovoj svojoj omladini da ne izlazi svugdje i da ne radi svakakve stvari. Vodimo računa o svojim međuljudskim odnosima, o povjerenju, o povjerljivosti. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Vi znate onu priču i onaj događaj od one trojice iz pećine Kehf.